Dobar dan. Gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je posle nastavka dijaloga Beograda i Prištine uz posredovanje Evropske unije i prvog susreta sa premijerom samoproglašene države Kosovo Avdaluhom Hotijem u Briselu da razgovori nisu bili laki, ali da je došlo do izvesnog napretka kada je reč o temama nestalih, raseljenih i ekonomiji. On je dodao da su Albanci tražili da se otvore vojne i policijske arhive Srbije i da je srpska strana na to pristala, ali uz uslov da se otvore i arhive OVK. Delegacije Beograda i Prištine u Briselu su razgovarale i o ekonomskoj saradnji, a razgovori na tehničkom nivou biće nastavljeni za nedelju dana. Evropska unija danas je skinula Srbiju sa liste zemalja čiji građani mogu da uđu na njenu teritoriju i skratila spisak na svega 12 zemalja. Lista, zasnovana na epidemiološkim kriterijumima, revidira se svake dve nedelje i ta preporuka, međutim, nije obavezujuća, već svaka država članica sama odlučuje koje će putnike pustiti na svoju teritoriju. Rezultati novih mera koje su danas stupile na snagu očekuju se za 7 do 10 dana, izjavio je epidemiolog Predrag Kon. On je naveo da su mere koje su već preduzete usporile nagli porast obolevanja, ali da se to za sad ne vidi, posebno ne u Beogradu koji je najveće mesto potencijalnog rizika. Upitan da li je isključeno uvođenje policijskog časa, Kon kaže da se o tome na kriznom štabu nije razgovaralo kao o dodatnoj meri, jer se smatra da Srbija ne može tako stalno da bude u vanrednom stanju, ali da to ne znači da je takva mera potpuno isključena. Upitan da li su prerano krenule popuštanje mera nakon ukidanja vanrednog stanja, Kon je rekao da je ukidanje došlo kao uverenje da je praktično prestala epidemija, što jeste istorijska greška. Procedura vantelesne oplodnje ponovo je zaustavljena usled pogoršanja epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, a nastavak procesa biće ponovo moguć kada se u Srbiji stvore epidemiološki uslovi. Potrebno je da ustanove odlože zakazane termine, konsultacije i procese i da obaveste parove o tome, navodi se u obaveštenju koje je RFZO dostavio klinikama. Kako se navodi, parovi koji su započeli proces u konsultaciji sa lekarom treba da donesu odluku o nastavku ili prestanku procesa ili eventualnog zamrzavanja embriona. Od 1. septembra struje u Srbiji će najverovatnije poskupeti, saznaje Blic. Poskupljenje će biti u opsegu od 7,7 do 7,9%, jer je analiza stanja u elektroprivredi Srbije, koja je urađena na zahtev Međunarodnog monetarnog fonda, pokazala da je cena proizvodnje električne energije viša od prodajne za domaćinstva i male kupce, što preti da ugrozi finansijsku održivost EPS-a. Širenje pandemije, vanredno stanje i globalna ograničenja u slobodnom prometu putnika doveli su do oštrog pada broja putnika na beogradskom aerodromu Nikola Tesla. Kako je francuska kompanija Vansi, koja upravlja beogradskim aerodrom, juče saopštila, promet tokom perioda april-jun pao je na beogradskom aerodromu 94,6%. Naveli su da je tokom juna broj putnika smanjen za 88,5% u odnosu na isti mesec prošle godine. Na današnji dan 1946. godine streljan je Dragoljub Draža Mihajlović, komandant Jugoslovenske vojske u otadžbini. U Drugi svetski rat ušao je kao pukovnik, a izbeglička vlada dodelila mu je čin generala, kao i mesto vojnog ministra. Učestvovao je u oslobodilačkim ratovima od 1912. do 1918. godine. Brutalne odmazde koje je sprovodio okupator tokom Drugog svetskog rata vremenom su ga primorale na taktičniji pristup, što je imalo za posledicu da su se Britanci i Amerikanci vremenom odlučili da podrže partizanski pokret koji je predvodio Josip Broz Tito. OZNA ga je uhapsila 12. marta 1946. godine. Osuđen je s obrazloženjem da je bio saradnik okupatora i ratni zločinac. Predsednik SAD Harry Truman odlikovao ga je Legijom časti, posthumno 48. Rehabilitovan je odlukom Skupštine Srbije iz 2004. kojom su oba sukobljena pokreta iz Drugog svetskog rata ocenjena kao pokreti otpora. Da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana.
Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan.